Kantonalni štab civilne zaštite Zeničko-Dobojskog kantona na redovnoj sjednici kojom je predsjedavao novoimenovani komandant i ministar za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline Adnan Šabani, usvojio je program utroška budžetskih sredstava i plan korištenja sredstava posebne naknade za zaštitu i spašavanje Kantonalne uprave civilne zaštite za tekuću godinu. Programom su predviđena sredstva u iznosu od 2.184.222 konvertibilne marke, od čega su namjenska sredstva 1.631.150 konvertibilnih maraka, a 553.072 konvertibilne marke sredstva iz budžeta Zedo kantona. Značajan dio sredstava planiran je za finansiranje rada i opremanje operativnog centra i službi za spašavanje Kantonalne uprave civilne zaštite te Kantonalnog štaba civilne zaštite, a između ostalog planirano je i opremanje USAR tima za spašavanje iz gradskih ruševina, zašto su predviđena sredstva u iznosu od 170.000 konvertibilnih maraka. Ideja o osnivanju manjeg USAR tima od oko 15 spasilaca nastala je nakon zemljotresa u Turskoj, gdje su naši spasioci imali zapaženu ulogu u spašavanju unesrećenih. Tim će djelovati u sastavu službe za spašavanje sa visina, a bit će opremljen kvalitetnom i certificiranom opremom, hidrauličnim razupiračima, pilama za rezanje čelika i betona, te drugom opremom potrebnom za spasilačke akcije, istakao je Đavid Aličić, načelnik Kantonalnog štaba civilne zaštite i direktor Kantonalne uprave civilne zaštite Zedo kantona. Također planirana su i sredstva za provođenje obuka službi za spašavanje i Kantonalnog štaba civilne zaštite Zedo kantona, tradicionalni vatrogasni kamp pripadnika dobrovoljnih vatrogasnih društava, kao i zajedničku vježbu pripadnika, gradskih službi civilne zaštite i oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Adnan Šabani, ministar za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline i komandant Kantonalnog štaba civilne zaštite, rekao je da je opredjeljenje ovog štaba da se dio planiranih budžetskih sredstava od 200.000 konvertibilnih maraka odlukama vlade dodijeli gradovima i općinama ovog kantona za sanaciju šteta, preventivno djelovanje i opremanje lokalnih službi spašavanja, navedeno je u informaciji koju smo dobili iz pres službe Zeničko-Dobojskog kantona.